svojom bajkovitom ljepotom Park prirode Blidinje nikoga ne ostavlja ravnodušnim, pogotovo ne mlade likovne umjetnike koji ovih dana tu ljepotu nastoje prenijeti na svoja platna. Inspiracije im naravno ne nedostaje. Prvo svjetlo, način na koji pada svjetlo, onda dubina ovih sjena, nebo, oblac, okol, planina. Ensar je samo jedan od 50-ak mladih likovnih umjetnika koji su dijeluju na ovoj sada već tradicionalnoj desetoj poredu likovnoj koloniji. Sudionici su tu iz Hrvatske, Srbije, Crne Gore i raznih dijelova Bosne i Hercegovine. Atmosfera je divna, puno učesnika različitih senzibiliteta, lepo se družimo. Takva nekcija koja se ostvari ovdje, zapravo najbolja stvar što se ovdje može desiti, pored onoga što se praktično uradi. Ono, živimo kao u različitim zemljama, svima nam je isto, ono, kao da smo i dalje u istoj zemlji. Tako da. Ovo godišnja kolonija na Blidinju okupila je umjetnike sa devet likovnih akademija. Iz Zagreba, Rijeke, Banja Luke, Sarajeva, Širokoga Brijega, Trebinja, Niša, Beograda i Cetinja. Sva ova dijela koja se stvore na koloniji u biti kasnije doniraju u humanitarne svrhe raznim organizacijama koje prvenstveno rade sa djecom s poteškoćama u razvoju. Kako doznajemo prodajne izložbe slika nastalih na ovogodišnjoj likovnoj koloniji na Blidinju bit će uskoro upriličene u Bihaću i Trebinju, a moguće i u još nekim gradovima regije.